polu. 39 poena prednost ima Selby, u prevodu 3 faula od 4 poena. Nada se da će iznuditi Pinches. Evo prvog od ta 3 faula. Još nije gotovo ovaj meč. Šta li o svemu ovome misle Jimmy White i Sidney Wilson? Pa njih dvojica od 10 jutros čekaju da izađu na borilište. Skoro 3 sata kasni njihov meč, a kada će se završiti današnji dan, to niko ne zna. Podsjetit ću, ovo je prvi od 6 mečeva koliko ćemo danas direktno pratiti. A sada je već trebao da bude u toku treći meč, duela između Shona Martija i Joela Walkera. Volao bi Mark Selby kada bi mogao da otvori ove kugle crnu i ružičastu, pre svega bi volao da ubaci žutu, zelenu, da privede ovaj meč kraju. Ali ružičasta i crna su izvanredne za snukirovanje, jer gotovo bilo kakav kontakt bele i crne ostavlja belu kuglu iza ružičaste. Da li će ući žuta? Hoće. Ovo sada već postaje pomalo neprijatno za Barrya Pinchesa. Se bela sakriti, nije dovoljno felša imala, premalo felša i Preja koji je udario belu kuglu Pinches. Završio je Luka Brecel posao, pobedio je Craiga Stedmana rezultatom 4-2, tako da mlađani Belgijanac je izborio plasman među 64 najbolje igrača na otvorenom prvenstvu Bugarski. Mi očekujemo početak duela Jimmya Whitea i Sidneya Wilsona, oni će za ovaj 100 doći 10 minuta po okončanju duela Selby i Pinchesa. Na borilište izašao je Mark King, igra protiv Alexa Borga, 2-1 vodi King, pogađa Selby. Koliko je teškog posla morao da odradi Mark Selby da bi savladao Barrya Pinchesa. Videli smo u 4. i 5. frejmu 2 trocifrena brejka, po 1 na svakoj strani, a onda su svi ostali pre i posle tog perioda igre frejmovi ličili jedan na drugi. Mnogo taktičkog nadmudrivanja, dugački frejmovi. Snooker maraton u 7 frejmova. Šansa za Selby da privede ovaj meč kraju. Evo vidite, u 5. sat igre su ušli Selby, Pinches, ušla je Brown kugla i evo ponovo otpada taj logo. Zamislite da spadne taj logo i pogodi, udari kuglu i da zbog toga Selby recimo izgubi meč, pa to bi bilo najbizarnije gubljenje meča u istoriji snukera. Uglavnom, posle 4 sata i 4 minuta igre, Mark Selby je stigao do cilja, uspeo je da savlada Barrya Pinchesa nakon svih 7 odigranih frejmova. Rezultatom 4-3,
Aktuelni šampion sveta i prvoplasirani na svetskoj rang listi Marek Selib izborio je plasman među 64 najbolje u Sofiji. Bio je duel Jimmya Whitea i Sidneya Wilsona. Dobio Jimmy White 4-1, kasnije sažetak i tog meča na mom YouTube kanalu.